Poštovane građanke i građani, uvaženi predstavnici medija, kolege, članovi vlade, zvanično je proteklo prvih 100 dana 44. vlade u kojima smo nastojali da svaku u svom domenu damo doprinos i ispunimo zajednički cilj, evropske i razvijene Crne Gore. Stoga na samom početku zahvaljujem svim članovima vlade na dosadašnjem doprinosu, ali i onima koji nisu na pozicijama u vladi, ali su svojim radom doprinijeli nekim od kapitalnih rezultata u prvih 100 dana vlade. Na samom početku imam potrebu da podsjetim da su mnogi dovodili u pitanje izvjesnost formiranja 44. vlade. Neki su, a prepoznaće se, činili moguće i nemoguće da do nje i ne dođe. Ali ipak, 31. oktobra 2023. godine uspjeli smo da formiramo vladu koja ima jednu od najvećih, ako ne i najveću, podršku u parlamentu ikada. Koliko god paradoksalno da zvuči, formirali smo vladu koje nijesu davali šansu, a koja je za uzvrat dala šansu svima. I nije to uspjeh sam po sebi, koliko je činjenica da su naši koalicioni kapaciteti potvrđeni i prevaziđeni više puta tokom glasanja u parlamentu. Od izbora nedostajućih članova sudskog savjeta, 7. sudije Ustavnog suda i izbora VDT-a kao glavnih preduslova za deblokadu poglavlja 23 i 24. Ali i u brojnim drugim situacijama u kojima se pokazalo da se u Crnoj Gori rađa nova politička svijest koja ima potencijal da se izdigne iznad podjela i da doprinos onome što su nesporno naši zajednički ciljevi, svih naših građana. Baš kako su to prepoznali naši evropski partneri, 44. vlada donijela je Crnoj Gori stabilnost i institucionalnu funkcionalnost, koji je jedini siguran put za članstvo u Evropskoj uniji. Dame i gospodo, u prvim danima mandata sačekao nas izazov zvani popis stanovništva, domaćinstava i stanova. Statistički proces, počinjen dnevno političkim interesima, tapkao je u mjestu godinama i prijetio da stvori nove troškove po državu. To je bila samo još jedna neprimjerena politizacija društvenih procesa na štetu države i njenih interesa. Uspjeli smo da po prvi put u najširem društvenom konsenzusu pronađemo zajedničku mjeru kompromisa sa parlamentarnim partijama, predstavnicima vijeća manje brojnih naroda i opštinama i postignemo dogovor o održavanju popisa. 28. decembra, kada se završio popis, svi su slavili Novu godinu, Božić i druge praznike. Niko nije razmišljao o popisu. Ovakav inkluzivan način donošenja odluka predstavlja primjer kako se u duhu demokratije i međusobnog uvažavanja mogu donositi odluke koje će biti u najboljem interesu Crne Gore. Jedno od takvih pitanja, a na što nas obavezuje i skoro apsolutna podrška naših građana, jeste pitanje članstva u Evropskoj uniji. Stoga je vlada u prethodnom 100-dnevnom periodu pristupila jačanju pregovaračke strukture, imenovanjem glavnog pregovarača i formiranjem 25 radnih grupa za pregovore o pristupanju. Kao rezultat naših napora stiglo je, nakon dvogodišnje pauze, i održavanje međuvladine konferencije Crne Gore i Evropske unije 29. januara u Briselu, ali snažan posticaj našoj zemlji u vidu plana rasta kojim će Crnoj Gori biti na raspolaganju preko 412 miliona eura. Zahvaljujući naporima administracije, već u decembru su pripremljene i reformske mjere kojima ćemo kandidovati za sredstva u ovom važnom instrumentu. Iskoraci su učinjeni na planu našeg članstva u NATO-u, izdvajanjem 2,01% BDP-a za odbranu, ispunjavamo standarde alijanse, a nastavkom učešća u misijama kao odgovorna članica doprinosimo ciljevima Saveza. Uz Evropsku uniju i NATO, očuvanje dobrosusjedskih odnosa koji su nam jako bitni i gdje smo mi jedina zemlja u regionu koja ima nula problema sa svojim susjedima, jačanjem uloge u multilateralnim organizacijama, sve bolje pozicioniramo Crnu Goru na međunarodnom planu. Uvaženi građani,
Kako sam više puta govorio, naši ciljevi su jako visoko postavljeni. Ambiciozni, ali sam ubijeđen da su dostižni. Ovdje smo da bi pokrenuli brojna pitanja koja godinama opterećuju i ekonomsko biće Crne Gore. Podsjetit ću, u vrlo kratkom periodu 44. vlada je pripremila rebalans budžeta za 2023. godinu i fiskalno odgovoran budžet za 2024. godinu. Na ovaj način, ne samo što smo obezbijedili redovnost svih isplata od strane države, već smo osigurali i održivost naših javnih finansija kao mjeru discipline i odgovornosti. Planiranim suficitom tekuće potrošnje, sve tekuće obaveze finansiraju se iz tekućih prihoda, dok će sva nova zaduženja biti isključivo usmjerena na razvoj, odnosno na realizaciju kapitalnih projekata i vraćanja starih dugova. Jednu takvu realizaciju smo imali i u decembru, gdje smo imali kredit spread 4 puta manji nego samo 8 mjeseci prije toga. Paralelno sa ovim, a uz izuzetan angažman Ministarstva financija, zaključen je hedging aranžman kojim je od valutnih rizika zaštićen dug Crne Gore po osnovu kredita za izgradnju autoputa, a samo u januaru mjesecu ostvarena ušteda od skoro 4 miliona eura. U sve ove okolnosti vlada se suočila i sa potencijalnim uvrštavanjem Crne Gore na sivu listu Manivala, diplomatskim aktivnostima, pravovremenim djelovanjem u pogledu usvajanja izmjena i dopuna Krivičnog zakonika i usvajanja zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorizma, kredibilnim planiranjem, kao i drugim združenim naporima, uspjeli smo da izbjegnemo ovaj scenarij. Na taj način sačuvali smo reputaciju, finansijski sistem i ekonomiju Crne Gore. I Crna Gora ne da nije dospjela na sivu listu, već nije ni u pulu za sivu listu. Ona je danas jedna prosječna članica Evropske unije, što se tiče rizika od Manivala. Sve ovo je bilo važno da bismo konačno postavili stvari na pravo mjesto i nakon prvog većeg uvećanja zarada i penzija u Crnoj Gori 2021. godine stvorili uslove da na stabilnim temeljima nastavimo rad na jačanju standarda naših građana. To je, kao što znate, svoje ishodište imalo u odluci o povećanju minimalne penzije na 450 eura, čime je unaprijeđen standard za 74.000 naših građana. I ponavljam, to je samo prvi u nizu koraka u realizaciji našeg plana. U predviđenim rokovima u Crnoj Gori će biti povećana i minimalna zarada i sprovedene brojne reforme koje će dati podsticaj privredi i otvoriti perspektive daljeg razvoja. A razvoja nema bez infrastrukture. Stoga je za 2024. godinu planirano 240 miliona za kapitalni budžet, koji se između ostalog obezbijeđuje i nastavak gradnje druge dionice autoputa Mateševo-Andrijevica i to iz sredstava države Crne Gore. Za manje od 100 dana raspisan je tender za idejni projekat, a očekujem da ćemo uz poštovanje svih procedura do kraja godine početi sa radovima na terenu. Osim ovog tendera, nedavno je raspisan javni poziv za izradu mnogih idejnih rešenja, čak 9, ali i za dionicu brze saobraćajnice od Herceg Novog do Budve, prelazak preko Bokokotorskog zaliva, čime se stvaraju uslovi za izgradnju bolje saobraćajne mreže i adekvatniju povezanost sa regionom i sa Evropom. Za zemlju čija se ekonomija snažno oslanja na turizam, razvoj saobraćajne infrastrukture predstavlja osnov za dinamičan privredni razvoj i valorizaciju ekonomskog potencijala. Stoga ćemo uz obezbijeđenu bespovratnu podršku Evropske unije u iznosu od 112 miliona eura pristupiti rekonstrukciji pruge Bar-Golubovci. Treba napomenuti da je krajem decembra prošle godine potpisan i sporazum sa vladom Brazila o isplati duga za vazduhoplov kodnog imena Charlie, zahvaljujući čemu je avion prešao u vlasništvo države Crne Gore, pri čemu su sačuvana značajna sredstva uložena u prethodnom periodu. Svjesni da se budući razvoj mora snažnije oslanjati na energetske potencijale, zahvaljujući naporima Ministarstva energetike i rudarstva,
U toku su aktivnosti na rješavanju brojnih pitanja koje opterećuju ovaj sektor, kao što su rudnik Brskovo, budućnost željezare Nikšić i rudnik uglja Beranje. Svakako, kada podvučemo crtu, siguran sam da će jasniju sliku daljeg razvoja dati prostorni plan Crne Gore do 2040. godine, za čiji je nacrt počela javna rasprava. Koristim i ovu priliku da još jednom pozovem zainteresovanu javnost da svojim predlozima doprinese izradi ovog važnog dokumenta. No, uvaženi građani i građanke, ništa manje važan aspekt predstavlja kvalitet javnih usluga. Stoga se tokom prvih 100 dana vlade posebno radilo na digitalizaciji brojnih servisa koji spadaju u nadležnosti ministarstava, javne uprave, pravde i ekonomskog razvoja. Dok su se značajna sredstva izdvojila za nabavku nove opreme i vozila u školama, oko 7 miliona eura, adaptaciju i nabavku opreme u zdravstvenim ustanovama, oko 5 miliona eura, poboljšanje energetske efikasnosti objekata u kojima se obavljaju javne djelatnosti, oko 2 miliona eura i sl. Za kulturu i medije, budžetom za 2024. godinu, opredijeljena su rekordna sredstva, odnosno 3,6 miliona eura više nego 2023. godine. A u decembru prošle godine oko milion eura dodijeljeno je za različite projekte u ovim oblastima. Podsjećam i da je usvojen zakon o nacionalnom javnom emiteru, koji garantuje nezavisnost javnog servisa, a koji je takav prepoznat i pozdravljen od strane Evropske unije. Kad smo kod rekorda, vlada je posredstvom Ministarstva sporta i mladih nedavno dodijelila 6,5 miliona eura za 44 sportska saveza, što je najveći iznos podrške ikada opredijeljen u ove svrhe. Također, u decembru prošle godine, Ministarstvo ljudskih i manjinskih prava 110 projekata nevladinih organizacija podržalo se 1,7 miliona eura. Dok je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede podržalo realizaciju više od 10 miliona eura vrijednih projekata kroz IPARD i MAJDAS. I za sam kraj, iako sam na svojevrstan način svoje današnje izlaganje počeo ovom temom, posebno želim da napravim osvrt na bezbjednost i vladavinu prava. Pravne, razvijene, evropske i građanske države nema bez vladavine prava. Nema ni borbe za pravo i pravdu ako ostaje samo na riječima. Stoga je politička stabilnost naš najveći kapital i garant da će se u Crnoj Gori ostvariti puna funkcionalnost svih grana vlasti, a prevashodno snažna i nezavisna sudska vlast, što je ova parlamentarna većina i obezbijedila. Vlada, sa druge strane, donosi odluke koje će pružiti punu podršku sudstvu i tužilaštvu, ali i omogućiti bolje uslove rada za zaposlene. Jedna od takvih je odluka o izboru lokacije za izgradnju pravosudnog kvarta u Podgorici, na kojoj će se po najvišim standardima graditi objekti za najvažnije pravosudne institucije. Jednako tako, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprava policije su za prethodnih 100 dana pokazali da će biti produžena ruka tužilaštva u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, bezuslovno i predano štiteći pravni poredak i bezbjednost naših građana. Poštovani članovi vlade, svjestan da je za neke oblasti potrebno više vremena i truda, očekujem da svi još bolje i više radimo u službi države Crne Gore i njenih interesa. Mnogo je izazova pred nama, od ekologije, kvalitetnijeg obrazovanja, bolje zdravstvene usluge, socijalne zaštite, tretmana državne imovine, ravnomjernijeg regionalnog razvoja i da ne nabrajam. Zato vas pozivam da i u narednom periodu ostanete dosljedni ispunjavanju naših ciljeva. Poštovane građanke i građani, i pored brojnih otežavajućih okolnosti koje su produkt dugogodišnjeg nečinjenja, ova vlada je uspjela da za kratko vrijeme pokrene procese, evropsku integraciju, ekonomiju, infrastrukturu. Siguran sam da kada gledate iz perspektive nekih svojih problema, imate i zamjerki. Neki na brzinu, neki na suštinu. Ali ono što vam obećavam, to je da 44. vlada neće iznevjeriti. Sve ono što je obećano, bit će ispunjeno do zadnjeg. Ali tako da bude sistemski,
odgovorno i u službi bolje budućnosti za sve nas i generacije koje dolaze. Znam, i da bismo pokupili lovorike, da smo se vodili pristupom kako ćemo, lako ćemo, ali država nije prćija. Gotovo je sa tim pristupom i sa takvom politikom. U uvjerenju da smo probudili nadu i vratili makar djelić povjerenja u institucije sistema, zahvaljujem vam na pažnji.